Vojska Srbije se usavršava, svakodnevno neki od naših pripadnika izvode obuku u skladu sa planovima i potrebama naše vojske, istakao je ministar Vulin. Mogli ste da vidite neke od naših novih sredstava koja se pripremaju za bojevo gađanje, a mogli ste da vidite i već legendarnu strelu 2M koju smo u nekim ranijim danima uništavali, rasprodavali, gledali da izbacimo iz vojske, a evo sad vidite kako je vojska zvanredno upotrebljava i koliko je to veoma dobro borbeno sredstvo. Vojska Srbije se oprema novim naoružanjem, novim sredstvima, Vojska Srbije usvaja najnovija znanja, Vojska Srbije uči od drugih, ali Vojska Srbije ne gubi ni jednu svoju sposobnost i ništa što je u našem arsenalu nije vredno bacanja. Sve može biti iskorišteno, sve može biti unapređeno i sve služi svrsi u Vojsci Srbije. Pošto su trenažna gađanja strelom 2M na cilj u vazdušnom prostoru avion i helikopter obavljena, iz Vojske Srbije su poručili da obuka jeste zahtevna, ali da je nešto lakša za one koji su duži period radili na sistemu Bofors. Cilj od ovih trenažnih gađanja jeste realizacija, odnosno sama priprema za kontrolno trenažna gađanja koja prestoje sutra jedinici, a u naredna dva dana se selimo na Pasuljanske livade gdje bi realizovali bojeva gađanja cilja u vašem prostoru na svetliću minus 120 mm. Težište rada preobuka komandirani Šanđi i postupke za sistem PASARS. Sistem PASARS je složeni sistem gde trenutno radimo ovde kontrolno-trenažna gađanja za koje su uslov za izvršenje bojnje gađanja ciljeva na zemlji i u vazdušnom prostoru koje slede nakon ove realizacije zadatka. Iz vojske podsjećaju da je hibridno-artiljerijsko-raketni sistem PASARS u razvoju, a da je u toku preobuka jedinica pred uvođenje sredstva u naoružanje Vojske Srbije.